أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Zahvaljujemo se Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova, donosimo salavat i selam na Rasula Muhammeda, alejhi salatu vesselam, na njegovu porodicu, uzorite, čestite ashabe, sve one koji ga slijede do sudnjeg dana. Molim Allaha Đelešanuhu da budemo sljedbenici, amin, ja rabbel alamin. Večeras govorimo o drugom dijelu sure Al-Fatiha, značenja i tefsira, tumačenja sure Al-Fatiha. Imate jednu zimsku sliku da znate da smo bili u snijegu. Ovo je značenje sure Al-Fatiha, ima 7 ajeta. Tebe Allaha, gospodara svjetova, hvalimo, Ar-Rahman Ar-Rahim, milostivog, samilosnog vladara dana sudnjega. Tebi se klanjamo i od tebe pomoć tražimo, uputi nas na pravi put, na put oni kojima si svoju milost darovao, a ne na put oni koji su onaj srdžbu tvoju izazvali, niti na put oni koji su zalutali. Amin. Dakle, prošli puta smo govorili o imenima sure Al-Fatiha, nazivi. Spomenuli smo da ima puno imena, kao što je njeno ime Fatiha, to jest onaj početak. Umul Kitab, majka Kur'ana, ili Umul Kitab, Umul Kur'an, majka knjige. Sebal Methani i tako dalje. I tako dalje. Objava sure Fatiha smo također rekli da je 2 puta objavljena u Mekki i u Medini, i govorili smo vrijednost sure Al-Fatiha, jednostavno to pojednostavili. Večeras govorimo o značenjima ajeta i sure Fatiha. Uzet ćemo par ajeta. Prvi ajet, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, što znači hvala Allahu Đelešanuhu, Rabbil Alamin, gospodaru svih svjetova. Dakle, ovo predstavlja zahvalu Allahu Đelešanuhu, i to posebnu zahvalu samo njemu. Jer Alhamd riječ je ovdje imenica, što je konstantno zahvaljivanje Allahu Đelešanuhu koje pripada samo njemu. Još se kaže šukru lillah, isto zahvala, ali hamd veće, ima više značenja, što obuhvata i šukr unutar hamda, odnosno zahvali. Ebu Hurira radijallahu anhu prenosi da je Resul sallallahu alejhi ve selleme rekao, kada kaže rob, bilo koji rob, Alhamdulillah, hvala Allahu Đelešanu, Allah kaže, istinu je rekao moj rob, zahvala pripada samo meni. Kaže, sadaka abdi, alhamduli. Dakle, istinu je rekao moj rob, hamd li. Dakle, meni pripada zahvala. Imam Muslim bilježi hadis od Enesa ibn Malika radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, zaista je Allah zadovoljan s robom da kada jede zahvali se, i kada se napoji zahvali se. Dakle, čovjek kad jede, nahraniš se fino na toj blagodati, kaže čovjek Elhamdulillah, hvala Allahu na onome što me obskrbio i molim ga za bolje. Ili ima ona dova, alhamdulillahi lezi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Dova posle jela. Hvala Allahu Đelešanu koji nas je nahranio i napojio bez naše moći i snage. Ili alhamdulillahi lezi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Isto tako zahvala i hvala mu koji nas učinio muslimanima, odnosno predanim Allahu Đelešanu. Imam Hasan al-Basri rahimahullah kaže, nema niti jedne blagodati, a da alhamdulillah, to jest hvala Allahu Đelešanu, nije bolja od nje. Dakle, bilo koju blagodat čovjek ima, i zdravlje, veselje, i hranu, i hajirli muža, hajirli ženu, hajirli dijete, da alhamdulillah nije veća od nje. Dakle, to je najveća blagodat. Svakako drugim hadisima se spominje hadis bilježi imam Ibn Mađe u svome sunenu od Enesa Ibn Malika radijalanhu,
odnosno od Enesa ibn Malika radijalanu, izvinjavam se, da je Resul sallallahu alejhi ve sellem rekao da cijeli dunjaluk, cijelo čovječanstvo, čovjek posjeduje u rukama. Kaže, alhamdulillah je bolje od toga. Zahvala Allahu dželešanu bolja od čitavog dunjaluka kad bi ga čovjek posjedao u svojim rukama. Imam ibn Mađe bilježi hadis od Abdullaha ibn Omera radijallahu anhum ejma'in, da je neki od Allahovih robova, kaže, rekao, odnosno proučio da ovo, kaže, Rabbena lekel hamdu kema jembegi li dželalike wali azimi sultanike. Najbolja dova do sada koja je ikada spomenuta. Kaže, meleci nisu znali kako da zapišu, kako da napišu ovo. Pa se, kaže, uspjeli na nebesa i pitali, gospodar, jedan od tvojih robova je nešto rekao, pa ne znamo kako da zapišemo. Pa im je Allah Đelešanu rekao, a on zna najbolje šta je njegov rob rekao, kaže, zapišite onako kako ste čuli. Zapišite onako kako ste čuli, kako ste shvatili. Sve dok se moj rob ne sretne sa mnom, pa da ga ja nagradim za ono što je rekao. Dakle, alhamdulillahi ledhi, hvala Allahu Đelešanu, gospodaru, jel? Kema jembegi li dželali vajhik. Onako samo kako tebi štuje, onako samo kako tebi prihvata zahvala. Tvojoj vladavini, tvojoj vlasti. E ove su riječi najvrednije, najbolja zahvala Allahu Đelešanu. Svakako, alhamdulillah je i na početku i na kraju. Kada učimo Kur'an s početka, odmah proučimo alhamdulillah. Čovjek kada se nahrani, kad završi s nekim dobrim djelom, šta kaže? Alhamdulillah, tako? Mi kada završimo s namazom, proučimo dovu, molimo Allaha Đelešanu za svašta nešto. U proučenim dovama poslije namaza ili namazka dova. Ali na kraj kažemo opet šta? Al-Fatiha. Opet na kraju proučimo Fatihu. Dakle, Allahu Đelešanu pripada zahvala i na početku i na kraju i u svaka doba na onaj način kako njemu štuje, na onaj način kako samo njemu pripada hvala i zahvala. Kaže Allah Đelešanu u suri Yunus, da Allahum fiha, njihova molitva je, ili njihova molitva bit će u njemu, to jest u džennetu, alhamdulillah, odnosno subhaneke, neka si hvalen ti Allahu. Pozdrav njihom, wa tahiyyatuhum fiha, dakle pozdrav dženetlija u džennetu će biti, fiha salam, mir s vama. Wa ahiru da'wahum, anilhamdulillahi rabbil alamin. I zadnja molitva, zadnja dova bit će, hvala Allahu Đelešanuhu. Hvala Allahu gospodaru svih svjetova. Najzadnja dova bit će, kaže, wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin. Zadnja dova bit će hvala Allahu gospodaru svih svjetova. Rabbil alamin. Alhamdulillah. Rabbil alamin, drugi dio ajeta. To jest gospodar svjetova. Inače riječ rab koristi se i za ljude. U arapskom jeziku kaže rabud dar. Gazda kuće ili onaj vlasnik kuće, rabu sejf recimo, vlasnik mača. Dakle, koristi se i za čovjeka, ali se koristi sa određenim članom, dok je neodređeni član samo za Allaha Đelešanuhu. Kaže se u hadisu Kuciju, kada u velikom hadisu kojeg spomenuo poznati hadis Džibrila alejhi salatu vesselam, kada je pitao šta je islam, pa šta je iman, pa šta je ihsan, i kaže kada će sudnji dan, pa je poslanik alejhi salatu vesselam rekao, upitan je o tome ne zna ništa više od onoga koji pita, ali ću te obavijestiti njegovim predznacima. I onda je spomenuo hadis, kaže, kada majka sebi rodi gospodaricu, ovdje je spomenuta riječ rabbetaha. Dakle, gospodaricu ili vlasnicu. Kada sebi majka rodi šeficu, da tako kažem. E tada će, kaže, nastupiti sudnji dan. Kaže Allah Đelešanu suri Furqan. Tebarekellezi nezzele ala abdihi lijekune lil'alemine nezira. Neka je uzvišen onaj
koji robu svome objavljuje Kur'an da bi svjetovima bio opomen. Dakle, alemin je ovdje množina, što se odnosi na razumna bića, ljude, džine i šeitane. Kur'an je objavljen živim bićima, razumnim bićima, ne hajvanima. Dešavalo se od jedne mojih prijatelja, kada su radili kao imami, teravi imami, kaže, dođe jedan od džematlija, kaže, efendija, moraš mi pružiti jasin, krava mi se razbolila. Čuju, krava mu se razbolila, pruži jasin. Dakle, Kur'an nije objavljen hajvanima. Oni nisu odgovorni za to. Kur'an je objavljen meni i tebi. I Kur'an sami kaže u suri Jasin koju učimo, kaže li yunzire men kane hajjen, da opomene onoga koji je živ. Kur'an je opomena živim narodima, živim bićima, narodima, razumnim bićima koji razmišljaju. A Kur'an i Kerim ima preko 800 puta riječ ilm. Jaqilun, taqilun, jetefekkerun, tetefekkerun, ulil elbab i tako dalje. Kako kaže doktor Al-Kardavi. Preko 800 puta te podsjeća na razmišljanje, na meditiranje, na studiranje, analiziranje, čitanje, iščitavanje i tako dalje i tako dalje. Dakle, razumnom biću, ne hajvanu. Mi smo pretjerali pa smo počeli učiti Kur'an i hajvanima. Trebamo kući prvo sebi da ga proučimo, da vidimo šta je u tom Kur'anu, koja je uputa. Jer kaže, huden li nas, uputa ljudima, ne hajvanima. Jer nije huden li hajavanat. Kur'an bi onaj rekao jasno da je uputa hajvanima, ne ljudima. Nego kaže, huden li nas, uputa ljudima, živim bićima koji imaju razuma. Ar-Rahman Ar-Rahim, milostivi, samilosni. Allah Dželešanu opisuje sebe sa atributima. Dakle, on, kakav je to gospodar? Definisao je sam sebe sa svojim svojstvima gdje kaže Ar-Rahman Ar-Rahim, milostivi, samilosni gospodar svjetova. Kaže Allah Dželešanu sura Al-Araf 156. وَرَحْمَتِ وَسِيَتْ كُلَّ شَيْءٍ, a milost moja obuhvaća sve. Pazite, njegova milost obuhvaća sve. وَرَحْمَتِ وَسِيَتْ كُلَّ شَيْءٍ. Kaže poslanik alejselatu vesselam u hadisu da je Allah dželešanu rekao وَرَحْمَتِ سَبَقَتْ غَدَبِ, moja milost je pretekla moju srđbu. Pogledajte koja je Allahova milost. Da je njegova milost obuhvatila sve. Sva živa bića. Ar-Rahman je Allahovo ime koje nam ukazuje na njegovu milost i na milost među nama. Jer kaže se u hadisu da Allah Dželešanu ima 100 dijelova rahmeta. 99 je sačuvao za kijametski dan, samo jedan dio rahmeta je spustio na zemlju, pa se s tim rahmetom, kaže, ljudi su milosti jedni prema drugima, hajvani, tako dalje, tako dalje. A 99 dijelova je sačuvao za kijametski dan. Dok je Rahim, kako učenjaci kažu, specifično samo za vjernike na kijametskom danu. Jer vidimo kako Allah Dželešanu rahmeta ima milosti prema svakom stvorenju. Dunjaluk daje, kaže, vjerniku i nevjerniku, ali ahiret daje samo vjerniku. Allah Dželešanu je milostiv prema svakome, svakom živom biću, ali će biti samilostan samo na kijametskom danu prema vjernicima. Hadis prenosi Ebu Hurajre radijallahu anhu, kaže, čuo sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže, Allah je učinio milost, rahmet od 100 dijelova. Kod sebe je zadržao 99, a na zemlju je spustio samo jedan dio. Od tog jednog dijela stvorenja su samilosna jedna
naspram drugi. Tako da kobila podigne nogu sa svog mladunčeta bojeći se da ga ne povrijedi. Dakle, toliko ima svako u sebi rahmeta. Jer Allahova milost je obuhvatila sve. Ebu Hurajra radijallahu anhu, odnosno Allah dželešan kaže u suri Hijr, kaže robovima mojim, nebbi ibadi enni enel gafuru rahim, wa ene azabi huvel azabul elim. Kaže, reci robovima mojim, kaži mojim robovima da sam ja najmilostiviji, da sam ja milostiv, ali isto im kaže tako da ja strogo kažnjavam. Dakle, Allah dželešanhu jeste milostiv i samilostan, ali zna i kazniti onda kada čovjek pređe granice. Zatim kaže sura Al-Gafir, Gafiri zembi wa kabili teubi šedidil iqabi zi tauli la ilaha illa huve ilaihi l-masir. Koji oprašta grijehe i prima pokajanja, prima teobe, koji strahovito kažnjava i obilno nagrađuje, drugog Boga osim njega nema, njemu se sve vraća. Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu prenosi da je Resul sallallahu alejhi ve sellem rekao, nećete vjerovati dok ne budete međusobno milostivi. Dakle, nema pravog istinskog imana dok mi kao vjernici ne imadnemo u sebi rahmeta. Rekoše ashabi poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, svi smo mi milostivi. Kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, nije milosti, nije milost nekog od vas prema prijatelju, već milost prema svim ljudima, prema prijatelju i neprijatelju, prema vjerniku i prema nevjerniku. Ebu Darda radijallahu anhu prenosi da je Resul sallallahu alejhi ve selleme došao neki čovjek žaleći se na grubost srca, pa mu Resul sallallahu alejhi ve selleme kaže, želiš li da ti srce omekša? Kaže, budi milostiv prema jetimu, prema siročetu. Pomiluj ga po glavi i nahrani ga od svoje hrane, smekšat će ti se srce. Od jednih od predaja se spominje da je se čovjek žalio kručošću svoga srca, dakle, grubošću svoga srca, jednom od učenjaka, pa ga učenjak savjetao da ode na smetlište. Kaže, kad dođeš na smetlište gdje rade smetljari, sagni se, kaže, i poljubi njega u cipelu, smekšat će se srce. Čovjek je otišao, poslušao savjet, kad je došao na smetlište i ugledao smetljara sa onaki prljav, čuje se, jel, na neugodan miris i čovjek se fino sagne da poljubi čovjek u cipele, čovjek gleda u njega, kaže, šta ti radiš? Kaže, hoće da ti poljubi cipa, kaj ti nam ljubiš cipa, kaj god se odavde te ne vidim. Dakle, nije mu dao da poljubi. Dakle, taj čovjek osjetio onaj, da mu se srce smekšalo. Prvo si Abdullah ibn Abbas radijallahu anhu Resul sallallahu alejhi ve sellem rekao, nije od nas onaj koji nije milostiv prema mlađima i ko ne poštuje starije. Dakle, treba imati milosti prema svakom stvorenju, a kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, nije od nas onaj koji nema milosti prema mlađima. Dakle, mlađeg je lahko zgaziti, lahko ga je pregaziti, lahko ga je istući, izudarati, međutim treba biti milosti, treba pokazati, a i starijeg isto tako ko ne poštuje. Dakle, ove dvije kategorije insana lahko je pregaziti, ali ko ne bude imao milosti, kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, nije od nas. Četvrta stvar, treći ajet, maliki jeumiddin, vladar sudnjeg dana. Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je Resul sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allah dželešanu će smotati zemlju na kijametskom danu, zatim će poravnati nebesa sa svojom desnicom, a zatim će reći, enel melik einel mulukul ard. Dakle, na kijametskom danu, kad se sve fino završi, tada će zemlju da je poravna zemlja, nebesa da sruši sa svojom desnicom
I tada će fino uzviknuti, kaže: Enel Melik, ja sam kralj, ja sam vladar, gdje su zemaljski kraljevi? Dakle, učenjaci kažu, zašto je ovo spomenuto Maliki vladar sudnjeg dana? Zar nije on vladar i dunjaluka i ahireta? Jeste, on je vladar i dunjaluka i ahireta, samo što na dunjaluku se ljudi takmiće, nadmeću se u vladavini, u kraljevini, u kraljevstvo. Hoće ljudi da budu kraljevi, hoće da budu vladari, hoće da budu sultani i tako dalje, i tako dalje. Na kijametskom danu niko neće uspjeti da pokaže da je on vladar, da je on kralj. Dakle, jedini, odnosno tog dana neće niko ni pričati bez njegovoga izuna. Jome la je tekelemu nefsun illa bi idni. Toga dana neće niko pričati bez njegovoga izuna, bez njegove dozvole. Jome nahtimu ala afuahihim. Toga dana ćemo ih zapečatiti njihova usta, pa će tada dijelovi tijela da pričaju, ruke, noge, tako dalje, tako dalje. Dakle, on je vladar i dunjaluka i ahireta, ali je dao moć ljudima da vladaju na ovome svijetu. Jeumuddin je jedno od imena sudnjega dana. Spominjalo sam prije nekada davno, imena sudnjeg dana ima i negdje 20-ak i nešto, možda i više ili manje. Dakle, Jeumuddin, to je dan kada će biti obračun. Kada će se isplatiti za ono što smo uradili. Polaganje računa, polaganje ispita. Tada je susret sa Allahom Đelešanu, tada je najveći dan. To je najveći dan koji će čovjek da doživi, a to je susret sa svojim gospodarom. Kaže Allah Đelešan suri Gafir, svaki čovjek će toga dana prema zasluzi kažnjen ili nagrađen biti. Toga dana, dakle na kijametskom danu, neće biti nepravde. La zulmel jeum, inna Allahe sariul hisab. Allah će zasigurno brzo obračunati. Brzo će se račun svesti. Zato kaže suri Džatije, i vidjet ćeš sve narode kako na koljenima kleče. Svaki narod bit će pozvan prema svojoj knjizi. Danas, dakle, to je kijametski dan, ćete biti nagrađeni ili kažnjeni prema tome kako ste postupali. Dakle, govorimo o knjizi, a mi znamo dobro da knjiga će doći ili s desne ili s lijeve strane. Femen utije kitabehu bijeminihi fesaufe juhasebu hisaben jesira. Onaj kome njegova knjiga dođe s desne strane, on će lahko račun položiti. وَمَنْ اُوْتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِ. A onaj kome njegova knjiga dođe iza leđa ili s lijeve strane, on će kroz patnje prolaziti. Dakle, Jeumuddin, din inače je i dug. Dakle, mi smo dužni nešto. Šta smo dužni, draga braćo? Nešto smo dužni mi ovdje da radimo. Imamo svoje obaveze koje moramo ispoštovati, koje moramo odraditi. Da bi na Jeumuddin dan zaduženja razdužili se. Ostavljeno nam je u emanet namaz, 5 dnevni namaza. Ostavljanem u emanet, namaz. Resul sallallahu alejhi ve sellem kaže, boji se za svoj umet, prvo što ćete izgubiti, kaže, je suđenje po Allahove knjizi, šerijat. A posljednje je namaz. Dakle, kriza je danas kod muslimana u namazu. I Resul sallallahu alejhi ve sellem je oporučivao na samrtnoj postelji, govorio je, čuvajte mi namaz, as-sala, as-sala, namaz, namaz. Dakle, prvo pitanje na kijametskom danu, kaže, u kaboru već, je, kaže, namaz. Jer pazite, djela možemo podijeliti, ljudska djela, naša djela, možemo podijeliti u dvije kategorije. Horizontala i vertikala.
horizontala i vertikala. Sve što je dakle u vertikali, je li po ovako vertikala, tako? Dakle, sve što je u vertikali, potim se smatra naš odnos naspram našeg gospodara, prema Allahu Đelešanu. Sve što je horizontale, je tako ovako? To su odnosi, ljudski odnosi. I svako djelo možemo na te dvije vrste ili dvije kategorije sami da podijelimo. Dakle, kad kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, prvo na kijametskom danu što čovjek biti pitan jeste odmazna krvna, proljevena krv. A u drugom hadisu kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, prvo za što čovjek biti pitan jeste šta? Namaz. Kako sa šta je prvo, ovo ili ovo? Koje je prvo? Kao kaže poslanik, kaže krvna da odmazda. Ko je prvo? Gledajte sada. Ako gledamo u horizontalu i vertikalu, isto što kažemo predmet danas, imamo bosanski jezik, imamo engleski jezik. Prvo pitanje iz bosanskog je ovo, prvo pitanje iz engleskog je ovo, je li tako? Dakle, oba dvoje prvo. Jedno je naspram hak Allaha Đelešanu, a drugo je hak ljudi. A oba dvoje su prvi. Jeste razumjeli ovo? Alhamdulillah, Al-Fatiha. Dakle, ovdje ćemo stati na jevmu din ako Bog da, a završit ćemo inša Allahu ta'ala sljedeći hefte i jake nabudu i jake nestani do kraja. Molim Allaha Đelešanuhu da budemo iskreni robovi, da budemo Allahu poslušni, da čuvamo namaz. Molim Allaha Đelešanuhu da spasi našu omladu, da ju uputi na pravi put, da ih sačuva od iskušenja, da budu poslušni svome gospodaru, da budu poslušni svojim roditeljima. Molim Allaha Đelešanu da nam ubaci u naša srca milosti i rahmeta. Molim Allaha Đelešanu da nam podari upute, da nas sačuva od smutnje savremenog doba. I molim Allaha Đelešanu smutnje da nas sačuva koja dolazi i koja nadolazi koja kao bujica. Molim Allaha Đelešanu da nam podari svako dobro ovoga i budućeg svijeta. Molim Allaha Đelešanu da nas spasi svih iskušenja. Amin ya rabbal alamin. Molim Allaha dželle šanuhu da podari